Prema izmjenama krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, kojeg je u julu prošle godine nametnuo visoki predstavnik, svaka službena ili odgovorna osoba koja je uključena u organizovanje Neustavnog dana Republike Srpske je krivično odgovorna za nepoštivanje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Za to djelo predviđena je kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina, te izricanje mjere zabrane vršenja službe. Već 7 godina vlasti u Republici Srpskoj svjesno krše krivični zakon Bosne i Hercegovine, ali sankcija izostaje. Prvi na potez treba da bude, dakle, gospodin Kajganić i njegova ekipa, ali, nažalost, ni do sada nisu pokazivali da se snalaze u toj situaciji, pa ili se može naivno tvrditi da se ne snalaze, ili je možda u pitanju nekakav politički stav da se u ovakvim situacijama ne ulazi u rizičan potez. Iako je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit još u decembru zatražio preduzimanje zakonom predviđenih koraka, iz tužilaštva Bosni i Hercegovine nema reakcija. Nema ni istraga ni optužnice po prijavama od prošle godine, kada je 6 udruženja podnijelo krivične prijave. Zbog toga, jedan od zahtjeva Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca je preispitivanje ispravnosti obavljanja tužilačke funkcije. Ukoliko tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne učini isto u zakonskim rokovima, zahtijevamo od Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine da pokrene disciplinske postupke ili postupak protiv glavnog tužioca i nadležnih tužilaca u Bosni i Hercegovini, koji ovo moraju raditi po službenoj dužnosti. Na obavezu poštivanja odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine još jednom su podsjetili iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, te najavili da neće oklijevati da reaguju ako bude potrebno. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je u višestrukim presudama jasno istakao da je proslava Dana Republike Srpske 9. januara neustavna. Nije u pitanju obilježavanje praznika, već odluka da se to učini 9. januara. Povezivanje obilježavanja sa pravoslavnim vjerskim praznikom krši nekoliko odredbi Ustava Bosne i Hercegovine koje zabranjuju diskriminaciju. Ovo je pitanje zakona, a ne mišljenja. Kontinuitet ima samo država Bosna i Hercegovina, ne njeni entiteti, poručio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. Entitet RS prema Ustavu Bosne i Hercegovine i Dejtonskom mirovnom sporazumu postoji od 21. novembra 1995. i on nema nikakav drugi kontinuitet. Da je Bosna i Hercegovina iznad svakog entiteta, i da je Bosna i Hercegovina i ustavne odluke iznad svega onoga što trenutno rade u Republici Srpskoj. Za mene je to najvažnija poruka. Povodom obilježavanja neustavnog 9. januara kao Dana Republike Srpske oglasio se predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović, koji je poručio da nestanak, progon, ubistva i zločine nad Hrvatima u Republici Srpskoj nikada neće smatrati završenim činom, te pozvao vladu da uradi više na povratku Hrvata u ovaj bosansko-hercegovački entitet.